srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanovića rekla je da kretanje Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji predugo traje i da stvari treba ubrzati i olakšati. Ja lično sam rekla da sam i umjereni optimista i umjereni pesimista, da sve ovo dugo traje kad je u pitanju kretanje ka Evropskoj uniji, da mi već više od 20 godina smo slušali neke priče o evropskoj perspektivi, da naravno ima nešto i konkretno što se desilo u zadnjih godinu i pol dana, kandidatski status, pa onda konačno i odluka koja je donesena da će početi. Dakle, pregovori, naravno nemamo datum za pregovore, ali evo dobili smo tu odluku. I to jeste, da kažem, bolje u odnosu na ono što je ranije bilo, ali sve u svemu taj proces je veoma iscrpljujući, samo čekanje, očekivanje šta će se desiti, koliko će to sve trajati, zahtjevi koji se postavljaju tokom pregovora, teškoće na koje se nailazi. Dakle, prosto ovdje opredjeljenje stanuje, da kažem, u ovoj grupi zemalja predstavljenih, dakle, i na ovom samitu, je taj da treba stvari ubrzavati, da treba stvari olakšavati, da nije samo to što spada kao domen rada, dakle, država pojedinačno naših ovdje, da ima i dio posla koji treba da uradi Evropska unija, da je ona treba na neki način da promijeni svoj pristup. Cvijanovićeva je rekla da se zaključci sastanka Brdo-Brioni procesa odnose na saradnju i kretanje evropskim putem. Naši zaključci su uvijek jedinstveni i tretiraju dvije stvari, a to je saradnja i svi smo se usaglasili da na njoj treba raditi više, unapređivati ekonomsku saradnju, infrastrukturu i sve ono zajedničko što nas povezuje, navela je Cvijanovićeva. Ona je istakla da se treba oslanjati na evropska sredstva, ali i tražiti druge izvore prihoda. Cvijanovićeva je ocijenila da je ovakav format sastanka najbolji način da se iznesu stavovi i mišljenja o evropskom putu. Ona je najavila da će se danas sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, koji se pridružio učesnicima samita na radnom ručku. Sad ću razgovarati i sa predsjednikom Vučićem. Evo, drago mi da se on priključio ovdje na ovom radnom ručku. On ima druge obaveze, kao što ste vidjeli, u inostranstvu i Njemačkoj. Svakako, to je njegovo učešće uvijek veliki doprinos bilo kojem sastanku na kojem se nalazimo i uvijek daje jednu posebnu dimenziju. Ponosna sam na nivo saradnje koji smo ostvarili sa Srbijom i uvjerena da će naši odnosi nastaviti da se kreću uzlaznom putanjom, navela je Cvijanovićeva.